Činjenica je da je gospodin Milanović između ostalih grešaka koju je učinio je da je vodio politiku zapravo ruskih babuška. Najprije bio jedan veliki premijer gospodin Čačić, pa onda manji premijer gospodin Jurčić, pa onda još manji premijer gospodin Milanović. Ne znam gdje bi se to trebalo sve skupa završiti.